Ima ovdje predanje od Kurejba da ga je Umu Fadl bintul Haris poslala u Šam. Kod Muavije, radijallahu ta'ala anhu, vreme Muavije. Pa je obavio neku potrebu i vratio se u Medinu. Došao je u Šam početkom Ramazana. I vratio se na kraju Ramazana. Pa ga Ibn Abbas upitao, kaže, kada ste vidjeli, ovo je kod muslima u Sahihu, kaže, kada ste vidjeli mlađak? Kažu, vidjeli smo mlađak u oči petka. U četvrtak na večer. Kaže, a mi smo ga vidjeli u oči subote. Ovi su postali prvi dan petak, ovi su postali prvi dan subotu. Gdje? U Medini. A Ehlu Šam je postio petak. Kaže Ibn Abbas, što se nas tiče, kaže, mi smo počeli u subotu, kaže, mi ćemo upotpuniti post. Još jedan dan. Kaže, zar vam nije dovoljno to što je Muavija, radijallahu ta'ala anhu, kaže, Ibn Abbas pita Kurejba, kaže, jesi ti vidio? Jesam, kaže, ja sam vidio. Ja lično vidio. I vidjeli su drugi, kaže. I Muavija je naredio ljudima, on je postio i, kaže, naredio ljudima da poste. Kaže, Ibn Abbas, mi nećemo tako. Mi ćemo, kaže, drugačije. Kaže, tako nam je naredio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa bi ovo dokaz manjine učenjaka. Većina učenjaka kažu da ako se vidi da obavezuje na post, Ibn Abbas to odbija. Zašto? Poziva se na hadis. Kaže, ovako nam je naredio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je ovo jasno. Ove riječi su njegove jasne da se tiče ovo predanje čega? Čega se tiče? Hadisa, tako? Znači nije puko mišljenje koga? Ibn Abbas, nego je to pripisao poslaniku, sallallahu alaihi wasallam.